U Bošnjačkom nacionalnom vijeću održana je tribina pod nazivom Sandžak, Srbija, Evropa, potraga za izgubljenim identitetom između historije, nacije i teritorije u povodu obilježavanja 20. novembra Dana Sandžaka. Mi o Sandžaku vrlo malo znamo. Na jednu veliku žalost danas o Sandžaku govore samo Bošnjaci. Organiziramo i ovu tribinu da vidimo kakvo je mišljenje o identitetu Sandžaka. Dotvorimo razgovor ovdje u Bošnjačkom nacionalnom vijeću iz Sarajeva, kakvi su pogledi iz Sarajeva prema Sandžaku, kakvi su iz Beograda prema Sandžaku, kakvi su iz Novog Sada prema Sandžaku, iz Užica prema Sandžaku i mi ovdje kakve odgovore na sve to možemo da damo. Nadam se da ćemo biti svjesni i izaći jedna zajednička svijest, jedan zajednički rezultat da je Sandžak historijska činjenica, historijska regija sa svim svojim specifičnostima. Da su svi oni koji žive u Sandžaku građani Sandžaka i da taj identitet Sandžaka svi zajedno i svi građani Sandžaka moramo čuvati. Sandžak je bio neka vrsta mesta razdvajanja, povezivanja, preplitanja kultura. Tako da sam bio zapanjen koliko je Sandžak bio i Novi Pazar prisutan u evropskoj i u svjetskoj javnosti. Vi znate šta je Sandžak, ali treba drugi da otkriju taj čarobni Sandžak koji je ovdje možda sakriven iza ovih peštarskih i nekih drugih magija. Nije Sandžak izgubljen ako se dovoljno borite za njega i ako ostanete ovdje da budete, onda neće biti izgubljen. Nešto što se zove kulturno-istorijsko sjećanje ne može i niti će se dozvoliti da se taj prostor na bilo koji način izgubi sjećanja stanovništva. To je jedna nemoguća stvar. Više je treba ulagati u prostor prije svega izučavanja i edukacije ljudi koji bi istraživali ovaj prostor u svim, dakle, poljima od arheologije, istorije, geografije, pa ako ćete jezika i jezičkog nasljeđa. Pa vidjet ćemo, nadam se da će biti mudrosti i opredjeljenja ljudi da ulažu u takve stvari, iako od toga nije profitabilna djelatnost, ali je to ulaganje u budućnost. Učesnici tribine bili su Aleksandar Popov, Centar za regionalizam, Novi Sad, Dušan Janjić, Forum za etničke odnose, Beograd, Emir Zlatar, Vijeće kongresa bošnjačkih intelektualaca, Sarajevo, Vahidin Prelić, dramski umjetnik, Sjenica, Damir Gruda, profesor i istraživač, Novi Pazar, Fuad Bačićanin, Bošnjačko nacionalno vijeće. Tribini su prisustvovali predstavnici društvenog i kulturnog života u Sandžaku.